Sada pozivam sveštenika Gajića da održi svetosavsku besedu. Izvolite. Dragi gosti, draga deco, braćo i sestre, srećna slava. Radost praznika Svetoga Save, koji je inače u izvesnom smislu sveukupno saborni praznik i slava, panegirik crkve Hristove na prostorima gde živi naš narod, ove godine je još veća i posebna zbog činjenice da se podudara sa izuzetnim jubilejem 800. godišnjice zrelosti i punoletstva samostalnog organizovanja i ustrojstva crkve na našim prostorima. Nije slučajno to što u simbolu vere, čitanom na svakoj svetoj liturgiji, ispovedamo veru u jednu svetu, sabornu, to jest katoličansku i apostolsku crkvu. Ova istina i ovaj jubilej podsjećaju nas na činjenicu da je i pored spoljašnjeg ustrojstva naše crkve, koje nam je omogućilo čuvanje kulturoloških razlika, upotrebu vlastitog jezika i tako dalje, u svojoj osnovi ona jedna Hristova i nedeljiva. Stoga je poruka Svetoga Save i ovoga praznika istovetna poruci apostolskog preemstva koje ide od Hrista, glave crkve, preko njegovih naslednika, kroz vekove do Svetoga Save, i svakog potonjeg episkopa kao načelnika crkve jednog mesta i da je stoga najsvetija dužnost očuvanje tog jedinstva na što nas obavezuje sam Hristos u svojoj prvosvešteničkoj molitvi Bogu Otcu pred svoje strašno stradanje, da svi jedno budemo kao što su oni jedno, Otac i Sin i Sveti Duh, Trojica jednoslušna i nerazdeljiva. Crkva se upravo po ikoni te nerazdeljive trojice javlja u istoriji kao tajna spasenja, kao telo Hristovo, u njemu otkrivena kao nevesta njegova, za koju proliva i krv svoju za život sveta. Zbog toga uz njeno ime, osim pomenutih i kroz istoriju osveštanih odrednica, jedna sveta saborna crkva Hristova, ne idu i ne priliče nikakvi drugi pridevi, a pogotovo ne oni novi koji ukazuju na nacionalne pripadnosti i podele. Hrišćanstvo se javlja u svetu kao crkva, a ona se razotkriva u spasonosnoj tajni lomljenja hleba, u kojoj i Hristovi učenici prepoznaju njega kao vaskrslog i proslavljenog Boga na putu za Emaus. I nema drugoga mesta ovde na zemlji do svete liturgije gde ga i mi prepoznajemo i postajemo mu pričasni, jer je on, kako kaže Sveti Sava u svojoj besedi o pravoj veri, o spasovu danu 1221. u Žiči, priklonio nebesa i sišao nama, jer je on prvi zavoleo nas, ponavljajući tako reči bezbrojnih svetih otaca, koje nisu ništa drugo do parafraza čudesnih reči molitve prinošenja i osvećenja častnih darova na liturgiji upućenih Bogu Otcu, koji je, kako se tamo kaže, tako zavoleo svet, da je Sina svoga jednorodnoga dao, da svako ko veri u njega ne pogine, nego da ima život večniji.